sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Dežurni borbeni dvojac Hrvatskog ratnog vazduhoplovstva u sastavu integrisanog sistema vazdušne odbrane NATO-a u ponedjeljak između 11 i 12 sati na jugu Hrvatske izvršio presretanje civilnog aviona koji je ušao u hrvatski vazdušni prostor, saopštilo Ministarstvo odbrane Republike Hrvatske, a prenela HINA. Reč je o putničkom avionu američke registracije koji je poletao iz Grčke prema Sloveniji, a sa kojim kontrola leta nije mogla da uspostavi radiovezu, dodaje se u saopštenju. Na osnovu naređenja nadležnog NATO zapovedništva smeštenog u Torrejonu u Španiji, borbeni avioni MiG-21 poletali su kako bi presreli i identifikovali avion. Nakon vizualne potvrde pilota o kome se avionu radi, dežurni borbeni dvojac vratio se u matičnu bazu u Zagrebu, naveli su iz Ministarstva odbrane Republike Hrvatske. Sa civilnim avionom uspostavljena je veza, utvrđeno je kako je došlo do otkaza elektronike, pa je avion nastavio da leti u skladu sa planom leta do sletanja u Sloveniju.